Vi znate da je dominantno mišljenje učenjaka da su prvi ajeti objave Iqra bismi rabbikel ladhi khalaq. Uči ime gospodara tvoga koji stvara. Čitaj u ime gospodara koji stvara. Iqra. Neki učenjaci kažu da je među prvim ajetima objavljena nakon toga ova sura Kalem. Nun vel kalemi vema jesturun. Nun tako mi pera i onoga što to pero piše. Poslaniku alejhi salatu vesselam su se nakon prve objave desile velike stvari. Naišao je na mnoga iskušenja. Nije mu lako bilo. I Allah dželešanuhu mu objavljuje nakon prve objave ovu suru koju kaže tako mi pera i onoga što pero piše. Ma ente bi ni'meti rabbike bi međnun. Allahu podršku daje i kaže ti nisi lud o Muhammede. Allahovo milošću nisi ti lud o Muhammede. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Ti ćeš dobiti o Muhammede nagradu koja će neprestano da traji. I na dunjalku na budućem svijetu. Braćo i sestre, danas nema trenutka na ovoj zemaljskoj kugli da se negdje ne spominje, da se negdje ne uči wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Da se negdje salavat na Allahovog poslanika ne uči, ne donosi. To je nagrada na dunjalku. Wa rafa'na laka dhikrak. Uzdignut je spomena Muhammeda alejselama do sudnjeg dana. Kad Allah uzdigne, niko ne može poniziti. A nije mu lako bilo kad je prvu objavu dobio. On lično je u strahu bio. Pa se pokrio, pa se umotao. I Allah je tad objavio sure Ja ejuhel muzemmil, o ti umotani. Ja ejuhel mudethir, o ti pokriveni. I gledaj, to je sura Nun. Sura Kalem. Ti nisi lud, Muhammede. Dobit ćeš nagradu koja će da traje neprestano. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Ti si najljepšeg ponašanja. Allah poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovdje daje podršku na početku njegove misije. I zato braćo i sestre, evo jedan detalj za razmišljanje. Kad znate dobro sebe, kad znate dobro svoga bračnog druga, kad znate dobro svoje dijete, nemojte dopustiti da neko ono što je sigurno u vašem znanju o nekome poremeti i pokvari sa nekom insinuacijom, sa nekim sumnjama, sa šubhama nekim. Hatidža, radijallahu anha, je prva koja je prihvatila islam, prva žena u islamu, nakon prve objavi. Zašto je prva prihvatila islam? 15 godina prije toga bila u braku sa poslanikom, alejhi salatu vesselam. 15 godina bila u braku sa njim. I poslanik, alejhi salatu vesselam, prima prvu objavu i kad je kazao šta mu se desilo, ona kaže, o Muhammede, ti zaista održavaš rodbinske veze, hraniš gladnoga, lijepo se ponašaš, tebe gospodar neće ostaviti na cjedilu. Ja vjerujem da si ti Allahov poslanik. Zašto? 15 godina sa tobom živim, znam ko si, znam kakav si, znam da si najljepšeg ponašanja, znam da si El Emin, znam da nikada nisi uradio nešto što je ružno, nikada nisi nečiji hak uzeo. Znamo te svi kao poštenog, čestitog, pravednog u društvu. I svi braćo i sestre znaju i svi ljudi znaju u osnovi tu sliku o nama. Mi kreiramo čitavi svojih 10, 20, 30 godina života. Ti si zadnji 10, 20, 30 godina kreirao kako će te ljudi doživljavati. Pa ako si pošten i čestit i većina te doživljava kao takvi, nemoj da te pokoleba kada jedan, dva ili tri čovjeka kažu da nisi takav. Ali ako većina zna da nisi čestit, nemoj da se obmanjuješ kad te neko tapše po ramenu, a ti znaš šta si radio. I zato Allah ovdje poslaniku, alejhi selamu, daje podršku. Kaže, ti si najljepšeg ponašanja. Gledajte samo nastavku ovdje da razumijemo do kraja. Fesetubsiru wa yubsirun, kaže. A vidjet ćeš ti, Muhammede, a i oni će vidjet. Bi ejikumul meftun. Vidjet ćeš i ti, a i oni. Ko je od vas lud, subhanallah. Subhanallah. Gledajte ovi veličanstveni ajeta. Na početku misije Islama. Pazite, prvo objavljeno sura Ikre, čitaj. Pa onda nun vel kalami, pisanje, tako mi pera koje piše. A kod Allaha je sve zapisano. Onda sura Ja ejuhel mu zemmil, o ti umotani, Ja ejuhel mu desir, o ti pokriveni. Jedan hoću lijep detalj iz tefsira kao savjet očevima, majkama, direktorima, šefovima, radnim kolegama. Kako da postignemo da naše riječi imaju efekta kad radimo s ljudima? Zašto me dijete ne sluša? Zašto me bračni drug ne posluša? Zašto ne mogu svog radnika da promijenim, popravim, da bude bolji? I zašto ja kao radnik ne mogu da na svog šefa utječem? Koji je vraćao put? Kur'an nam je to na početku objavi pojasnio do sudnjeg dana.
Prva dimenzija, gledajte, čitanje i pisanje, ikra i kalem. To znači znanje, informacija, spoznaja, sadržaj. Da bi nekoga mogao da uputiš, da usmjeriš, da odgojiš, da savjetuješ, moraš znati šta ćeš da mu kažeš. Mora to imati neku težinu, mora imati vrijednost neku. Mora imati smisla. To je jedna dimenzija. A onda gledajte nastavak ovih ajeta, prvi ajet objavi. Ja ejuhel muzemilu kumi lejle illa kalila. O ti umotani provedi noć u ibadet osim njenog malog dijela. Poslaniku alejhi selam od početka misije naređeno da bude u ibadetu Allahu, pokornosti Allahu, da po noći klanja. Da bi svoju vezu sa Allahom ojačao. Da bi uspjeh u svojoj misiji samo od Allaha tražio. A nakon toga dolazi ajet, gledajte, ja ejuhel mudefir kum fe'enzir. O ti pokriveni, ustani i opominji. Da bi mogao ustati i opomenuti, dva su preduslova. Koja? Prvo da imaš sadržaj, da znaš šta ćeš reći. Da znaš kakav ćeš savjet uputiti. Da znaš objasniti svome djetetu. Da znaš kazati svome radniku, svome poslodavcu. Da znaš svome komši pojasniti. Da znaš šta mu govoriš. Da je to argumentirano, smisleno. Da nije ljutnja, da nije sržba, nego da je sadržaj neki. Jer si čitao, učio, zapisao. Znaš, imaš znanje. To je naša vjera. A nakon toga šta je drugi element? O ti umotani, provedi noć u pokornosti Allahu. Osloni se na Allaha i kad govoriš svome djetetu, savjetuješ ga. Kažeš, sine, druži se sa dobrim prijateljima, jer će te to koštati dunjalko i ahireta. Dok to govoriš svome djetetu, u isto vrijeme neka srce tvoje uči dovu Allahu, ti ga uputi na pravi put. Ne upućujem Allahu ja, nego ti gospodar upućuješ. Dakle, ti radiš svoj dio zadatka, a u isto vrijeme srce svoje veže za Allaha i njega moliš da on promijeni stanje te osobi. Govoriš nešto svome šefu, nepravedan prema radnicima, nije insan što kaže, hoćeš da mu kažeš. Prvo argumentiraj to, lijepo mu to objasni. Jezikom kojeg razumije, kroz brojke, kroz cifre, kroz potrebe, na način koji znaš. A u isto vrijeme Allaha moli da mu srce njegovo otvori. I zato, braćo, često mi imamo problem, kaže, govorim djetetu, ne sluša me, govorim kolegi, ne sluša me. Zašto? Jer nismo slušali koji je kuranski koncept pozivanja. Sadržaj oslonac na Allaha. Svijest da Allah mijenja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je bio, ali nije mogao da promijeni svoga amidžu, Ebu Leheba, koji je preselio kao nevjernik, što mi znamo iz sure, tebe tjeda Ebi Lehebim o tebe. Zašto? Da bi nas Allah naučio, inneke la tehdi men ahbebte. Kaže Allah u Kur'anu, ti ne možeš uputiti ni onoga koga voliš. Allah je taj koji mijenja stanja ljudi. I zato, braćo i sestre, evo, ovdje učimo iz života našeg pejgambera, koji je najljepšeg ponašanja, kako da radimo sa ljudima. Sadržaj, znanje, informacija, vrijednost neku, nudiš vrijednost ljudima oko sebe. A onda ti tu vrijednost živiš. Onda ti si to pretočio u svoj život. Ti imaš to kod sebe prisutno. Znate, za primjer onoga velikana Abdullaha ibn Mubareka, kad mi je došao jedan čovjek, i kaže, koji je bio rob, to je bilo robovlasničko društvo, i kaže mu, molim te, govori na hudbama da ljudi puštaju robove, da oslobađaju robove, jer mi smo u tom stanju gdje želimo slobodu. Abdullah ibn Mubarek kaže, u redu, hoću. I prošla su 3 mjeseca i tek nakon 3 mjeseca Abdullah ibn Mubarek održi hudbu o tome da je velika nagrada oslobađanja robova. A inače, Kur'an i Kerim ne dokida direktno robstvo i robovlasničko društvo koje je bilo prisutno u 7. stoljeću. Gledajte mudrosti Allahove riječi, braćo i sestre. Gledajte principa dosudnjeg dana. Kako da mijenjamo stanje, kako da iskorijenimo neke bolesti našega društva. Kontinuirano, polako, procesom. Allah u Kur'anu ne kaže zabranjeno je da imate robove. To je jer gospodar u Kur'anu nam objavljuje principe dosudnjeg dana. Ali podstiče na oslobađanje robova. Podstiče. I to je proces koji je trajao stoljećima. Kažu učenjaci, zašto je to tako? Jedan detalj da znamo, da razumijevamo. Jer Kur'an i Kerim je knjiga koja ima prije svega socijalni efekat na čitavo društvo. Allah nam je, braćo, Kur'an dao da bi naše društvo oplemenio, da bi naš dunjaluk uljepšao, da bi međuljudske odnose regulisao. Pa zamislite, braćo, da mi slijedimo kur'anski princip u kojem Allah dželešanuhu kaže, Allah naređuje da pozicije dajete onima koji su najdostojniji toga. Zamisli samo to, subhanallah.
Jer zamislite da mi slijedimo kuranski princip u kojem uzvišeni Allah Dželšanuhu kaže za porodice, za bračne drugove, lijepo sa njima živite. Ako nešto vam se kod njih ne sviđa, možda je u tome hajr veliki. Pa da strpljenja malo imamo, muž za svoju suprugu, supruga za svoga muža. A ne da odma to razglase na sva zvona, a ne da odma nakon što malo iskušenja dođe, ne mogu zajedno da žive. Nego nas Allah u Kur'an uči principima do sudnjeg dana. I svaki drugi primjer kojeg imamo, Allah nam daje principe u Kur'anu. Kur'an i Kerim podstiče na oslobađanje robova. I to je prije nekoliko stoljeća i džmam uleme zabranjeno u islamu. Dakle, to je jedan princip koji je dokinut, koji je konsenzusom učenjaka. Zašto nije Allah u Kur'anu odmah naredio oslobađanje robova? Zato što bi to napravilo takav socijalni bunt i nemir da na desetine hiljada robova koji su živjeli u takvom ambijentu budu slobodni, koji se ne bi znali snaći bez svoga vlasnika, koji ne bi mogli da žive, nisu socijalno adaptirani, koji nisu usmjereni, educirani, napravio bi se samo haos i pometnje u društvu. Jer on je 20 godina živio kao čovjek koji nema slobodu. On nije spreman da živi kao slobodan čovjek, ali Allah u Kur'anu nas postiče na to. Da razumijete proces, kad nešto hoćemo da promijenimo, polako, braću, kontinuirano, ali polako. Najbolji primjer je naš poslanik, alejhi salatu vesselam. I Abdullah ibn Mubarek nakon 3 mjeseca održi hudbu o tome. I ovaj robovlasnik koji je bio tu, oslobodi ovoga čovjeka koji je Abdullahu predložio ovu temu. Pita njega ovaj oslobođeni rob, da te Allah nagradi zbog tvog govora, oslobodio me moj vlasnik. Ali kaže, što nisi, brate, ranije malo o tome nešto kazao, jer... Nisam ja, 3 mjeseca sam jezda izvržao da dođe ta tema na red. Kaže, kad si ti men kazao da govorim o toj temi, treba da znaš, prvo, ja nisam tad imao novca i nisam imao nikakvog roba kod sebe, pa sam ja uzeo da zaradim nešto novca, pa sam od tog novca kupio roba, pa sam oslobodio roba, pa sam nakon toga govorio o tom procesu u društvu. A onda ovaj kaže, zbog toga je Allah dao bereket u tvojim riječima, pa me moj vlasnik oslobodio. I zato, braćo i sestre, wa inneke la'ala huluqin azim. Ti si najljepše čudi, Allahu miljeniče. Nikog mi ne možemo, braćo, promijeniti osim sami sebe. Ničije srce mi ne možemo okrenuti osim da Allah srce okreni. Šta mi možemo da radimo? Da kontinuirano, stalno popravljamo, mijenjamo sebe. I poslanik, sallallahu alaihi sallam, nas uči svojim načinom ponašanja kako da budemo od ljudi koji imaju najljepše ponašanje. I ovo da znamo, za njega Allah u Kur'anu kaže inneke la'ala huluqin azim, ti si najljepšeg ponašanja. Ala u arapskom znači na, to je vrhunac neki koji je nemoguće nadići, prevazići. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najljepšeg ponašanja. On je paradigma, on je primjer, on je naš uzor. A mi kao ljudi ne možemo biti na tom stepenu, ali se možemo truditi. Zato Allah u Kur'anu kaže ala sirati mustaqim, inneke leminel murselin. Ti si Allahu poslanik, ala sirati mustaqim, na pravom si putu. A šta smo mi? Mi svakog dana idemo, govorimo ihdine siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem. Allahu poslanik je na vrhuncu tog puta, on je idealni uzor. A šta smo mi, braćo i sestre? Mi svakog dana Allaha molimo, Allahu daj da idemo ka vrhuncu tog puta. Mi imamo svojih grijeha, svojih grešaka, svojih nedostataka. Ali mi Allaha svaki dan kroz fatihu molimo, Allahu daj da idem putem Allahovog poslanika, sallallahu alaihi sallam. On je ala sirati mustaqim, na vrhu je toga. Ali ja želim Allahu da idem tim putem. Ka tome vrhu. I ako budemo živjeli sa tim nijetom, Allah će nas počastiti da se mijenjaju stvari u našim životima.